Ništa ove Evropljane, malo po malo sve ćemo zajednički, pa ta takozvana regionalna suradnja, ma daj, sve to meni miriše na neku novu jugu. Upravo suprotno, Hrvatska se pridružuje razvijenim zapadnim i srednjoeuropskim zemljama u kojima prosječan građanin živi najbolje na svijetu. Sve su te zemlje neovisne, a regionalnu suradnju koriste za razvoj gospodarskih, političkih i kulturnih odnosa. E, znači i razvijene i nezavisne zemlje. Onda EU stvarno nije EU. Za dodatne informacije nazovite besplatni infotelefon Halo EU 0800 622 622.